Dobro veče, uvaženi gledaoci. Pratite vijesti u 6. Na samom početku, događaji koji su obilježili dan. Preduzeće Čistoća narednih dana počinje prinudnu naplatu dugovanja od fizičkih lica. Konačno počeli radovi na sanaciji krova Doma kulture u Bijeloj. Karavan praznika Mimoze danas je prodefilovao ulicama Niša, potpisani protokol o saradnji sa kulturnim centrom tog grada. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore u polufinalu prvenstva Evrope večeras protiv Mađarske. U subotu u popodnevnim časovima očekuje se kiša, moguća grmljavina. Preduzeće Čistoća počeće tokom narednih dana sa prinudnom naplatom dugovanja od fizičkih lica koja već duži period ne izmiruju obaveze. Riječ je o blizu 250 dužnika, od kojih Čistoća potražuje oko 150.000 eura. Za preduzeće Čistoća minula godina bila je dobra sa odličnim finansijskim rezultatima i povećanjem prihoda za 50%. To je za našu televiziju ocijenio direktor Čistoće Vladimir Arsić, najavivši da će ovih dana, nakon brojnih opomena za neizmirene račune, početi prinudnu naplatu od fizičkih lica. Riječ je o sumi od oko 150.000 eura. Otprilike imamo oko 250 korisnika naših usluga koji nisu izmirili račune za duži vremenski period i konačno ulazimo u finiš fazu za naplatu tih potraživanja onih, nazovimo ih, najtvrđih korisnika koji su se oglušili o naše pozive. U prethodnoj godini je po sporazumnom naplati potraživanja i naravno prema naplati preko izvršitelja priliv sredstava bio u vrednosti od preko 150.000. Naplata potraživanja ove godine je izuzetno dobra, preko 90%. Tome je doprinijela činjenica da je Čistoća uspjela da u potpunosti naplati potraživanje od pravnih subjekata, pa se u ovoj firmi nadaju da će uspjeti konačno da izađu iz finansijskih teškoća. Arsić podsjeća da je firma donedavno imala dugovanja od preko 700.000 eura, a danas su dugovanja svedena na dva potraživanja ukupno oko 60.000 eura. Ono što je vrlo važno jeste da smo konačno završili uplatu svih doprinosa za zaposlene, tako da smo isplaćenom decembarskom zaradom po prvi put isplatili kompletnu zaradu u bruto iznosu i time vratili i odnosno isplatili uplatu doprinosa za posljednjih 6 godina za sve zaposlene koje ranije u prethodnom ranijem periodu nisu bile isplaćene. Vladimir Arsić očekuje da će na 12. sjednici Skupštine opštine, koja je zakazana za utorak 28. januara, biti usvojen program rada i finansiranja preduzeća za 2020. godinu. Na narednoj sjednici Skupštine opštine Herceg Novi, koja je zakazana za 28. januar, dnevnim redom je predviđen izbor predsjednika Skupštine opštine Herceg Novi, jer je na prethodnoj održanoj 30. decembra konstatovana ostavka Miloša Bigovića. Kako saznajemo, Novska lista traži da se izmijeni koalicioni sporazum u dijelu koji se odnosi na funkcije, jer je sporazumom definisano da predsjednik opštine bude iz redova Demokrata, a predsjednik Skupštine opštine iz DF-a. Za to mjesto Novska lista predlaže svog kandidata Jovana Subotića. Odbornica i nosilac liste Demokratskog fronta na posljednjim lokalnim izborima Simonida Korić kaže da je DF jasno iznio svoj stav još prije 2 mjeseca i predložio Borisa Seferovića za predsjednika Skupštine opštine. Koalicioni sporazum je jasan, mjesto predsjednika Skupštine opštine pripada nekom od odbornika DF-a. Mi ne planiramo da izlazimo iz okvira koalicijnog sporazuma, kazala je Korić. Za izbor predsjednika Skupštine opštine potrebno je 18 glasova za od ukupno 34 odbornika koliko ih ima u Novskom parlamentu. U organizaciji mjesne zajednice Bijela izvode se radovi na sanaciji krova Doma kulture. Sredstva su obezbjeđena uz pomoć lokalne uprave, a prva faza radova biće završena naredne sedmice. Radovi su počeli prošle sedmice, a prva faza sanacije krova biće završena krajem naredne sedmice. Mještani kažu da je konačno riješen višedecenijski problem prokišnjavanja krova. Pohvala za ekipu iz mjesne zajednice, oni stvarno trude se mnogo, volonterski to rade, što ne zna narod, narod uvijek kaže imaju oni neku korist od toga, a nemaju, znači oni rade to na dobrobit mjesta i svih nas.
Tako da je to jedan pohvalan potez i mi smo jako ponosni na tu ekipu iz mjesne zajednice. Investicija, tačnije vrijednost trenutnih radova na saniranju prvog dijela krova je oko 5.000 eura koje je obezbijedila opština Herceg Novi. U narednom periodu je planirano odrađivanje projekta za drenažu oko samog Doma kulture i sanacija elektroinstalacija u Domu kulture. I nadamo se da će to sve biti odrađeno u toku februara mjeseca, tako da ćemo taj dio Doma kulture pokrenuti, nadamo se, u narednih tih mjesec dana. Radove izvodi firma Žujović u saradnji sa mještanima. Pomažu i mještani, tu je firma Žujović, tako da naravno sljedećih 10 dana će biti odrađeno, to je završeno uspješno. Napokon riješiti taj problem krova koji već evo 10 godina prokišnjava. Dom kulture je u vlasništvu mjesne zajednice Bijela, nakon što im je vraćen ponovo na upravljanje prije nepune 2 godine od javne ustanove kulture Herceg Fest. Komunalno stambeno preduzeće tokom ove godine planira adaptaciju kompletne pijace u starom gradu u Herceg Novom. Prvo će se adaptirati ribarnica u kojoj će biti postavljeni rashladni uređaj i tezge u skladu sa novim sanitarnim propisima. Stambeno komunalno preduzeće uskoro počinje sa radovima na preuređenju ribarnice na pijaci u starom gradu. Prodavci se nadaju da će nakon rekonstrukcije njihovi uslovi rada biti bolji, ali i da će pijaca biti atraktivnija i turistima. Neophodno je da nam komoru osposobe novu, što su rekli da hoće, prebacit će ovamo, bit će odvojeno čišćenje, da ne gleda i ova kanalizacija što se čuje sve to i mušterije kad uđu zatvaraju nos unutra. Komora će doći nova, znači sad će temperatura 7 stepeni u komori, a mora da bude nula. Ako održavanje ribe je loše, moramo nositi doma da bi sad to ne bi izlagali novim troškovima, pa ćemo izdržati ovo par dana još. Biće otvorena vrata, tako da će moći cirkulacija biti ljeti mušterija. Tamo zatvaramo ono, klime rade, jača će klime jače, lakše će biti za radi dosta, čistije, lakše nama za posao, ljepše mušterije, više će biti mušterija, a sad ćemo vidjeti samo kako će biti ribe, drugo ništa. Svakodnevno se svježa riba može kupiti na gradskoj pijaci po cijeni koja je znatno niža nego tokom ljetnje turističke sezone. Mnogi ne mogu da priušte, da kažem, te cijene kupiti, zato se skoncentrišu na ribu koja je manje cijene. To je cijena normalno kao svaka domaćica od 3 do 5, eventualno 6 eura. Tako zamisli ručak i riba koja se kreće u toj cijeni kupuje ko ima naviku redovno tu ribu. Jedino ako možda jednom da priušti, kaže jednom u mjesec dana nešto, kažem, skuplje ili dođu gosti ili im dođu djeca sa strane iz inostranstva, kupe malo veće da časti ribu, ali to nije svaki dan, to je jednom u mjesec dana, eventualno u veći period. Što se tiče cijene ribe, da li je ona pristupačna našim građanima? A sad u ovom zimskom periodu i našem narodu jest. U ljetnom, boga mi nije, u ljeti dignemo cijenu zbog ovih turista i mi. A sad je riba od 3 do 7, recimo kokoti koji su ljeti 18, sad su 10. Znači, mada na te kokote, onaj koji izađe vanka na otvoreno, vjerujte mi da nema ništa. Samo eto toliko da uvati dnevnicu neku da je, nije džaba izašla na more, inače što ima tu neke zarade, nema. Ali ljeti se malo više zaradi, tako da zimi samo ono premostimo, kao svi. Nakon preuređenja ribarnice, komunalno stambeno preduzeće preuredit će i dio zelene pijace, koje treba da bude završeno do početka ljetnje turističke sezone. Sinoć održanom molebanu i litiji duž Hercegnovskih ulica prisustvovalo je i sveštenstvo iz manastira Đurđevi stupovi i grupa građana iz Berana. Oni iz Herceg Novog putuju za Ženevu gdje će sutra učestvovati u tamošnjem protestnom skupu. Nakon služenog molebana u crkvi Svetog Vaznesenja Gospodnjeg na Toploj, protestnu litiju uz hercegnovsko sveštenstvo prevodili su sveštenici iz manastira Đurđevi stupovi i grupa građana iz Berana na čelu sa Mićom Ralevićem, koji su uz blagoslov vladike Joanikija krenuli na protestni skup u Ženevu. Pošto naša vlast izgleda nema namjeru da čuje svoj narod, oni su gluvi na glas svoga naroda. Mi smo se uputili pred najviše međunarodne institucije da im tamo uputimo poruku
koju i odavde govorimo uporno, da nećemo odustati u borbi za naše svetinje. Svako od vas ko se večeras ovdje okupio, sačuvao je čestiti spomen na svoje pretke, sačuvao je svoj svijetli obraz, a bori se za sigurnu budućnost svojih potomaka. Zbog toga se mi okupljamo oko svojih svetinja braneći ih, zato što su naše svetinje garant naše budućnosti, da ćemo opstati, kako je to govorio naš sveti patrijarh Pavle, kao ljudi. To garantuju naše svetinje. Oni koji su podizali ove svetinje nisu ih ostavili ni jednoj državi, ni jednoj vlasti, ni jednom moćniku, nego su ih ostavili vjernom narodu da se u njima obožuje i osvećuje, a crkvi na čuvanje. Na protestnom okupljanju govorio je i advokat iz Berana Igor Radević. Mi smo se, kao što je rekao otac Jevstatije, uputili da izrazimo svoj protest ispred sjedišta Ujedinjenih nacija u Ženevi i želim, zamoljen sam da vam prenesem pozdrave od organizatora Srpskog foruma crnogorskih građana u Europi i Švajcarskoj, od strane organizatora Marka Pavlovića, koji vas srdačno pozdravlja i koji poručuje da smo svi zajedno u ovoj borbi, ma gdje se nalazili, i da će oni doći ovdje zajedno sa nama da zajednički i istrajno povedemo ovu borbu protiv bezakonja. Braćo i sestre, zahvaljujemo našoj braći, ocu Jevstatiju i bratu Igoru i svima Berancima, Vasojevićima koji su krenuli na put za Ženevu. I poručujemo im da prenesu pozdrave jednome Marku Pavloviću, Simu i svim ostalim lijepim srpskim imenima u kojima smo u Hristu kršteni, i da im kažu da mi ovdje za njih stojimo, da smo njihove krvi i da njihova krv u nama za njih i za sve nas brani svetinje. Protestni skup protiv zakona o slobodi vjeroispovijesti u Ženevi ispred sjedišta Ujedinjenih nacija, koji organizuje Srpski forum crnogorskih građana iz Evropske unije i Švajcarske, održat će se u subotu 25. januara. Skupu će prisustvovati vjernici iz Berana, Nikšića i Hercegovine. U Herceg Novom moleban u oči Svetog Save bit će služen u nedjelju u 17 časova u crkvi Svetog Vaznesenja Gospodnjeg. Protestna litija kretat će se do manastira Savi. I u Kotoru u crkvi Svetog Nikole služan moleban, nakon kojeg je mitropolit crnogorsko-primorski Amfilohije predvodio litiju gradskom rivom. Ja se nadam u Boga da će ovi naši koji su sada na vlasti shvatiti da nijesu oni na vlasti da se bore protiv naroda, da otimaju narodne svetinje. Za koga? Koga da usile u ove hramove? Oni koji su i nekršteni. Koga će da usile ove hramove? I kome će da predaju ove hramove kada želeće da ih oduzmu od crkve Božije? Nadamo se Boga da i oni, a i oni koji glasaju, i oni koji glasaju da će vratiti razumu i da će glasati zaista ljude koji znaju šta su svetinje i koji će čuvati te svetinje, a time čuvati i svoju djecu i svoju budućnost i budućnost Crne Gore. Jer na tom otimanju, na tom skrnavljenju, na tom zločinu, nastavku toga zločina koji je započeo brat Uvilaštom 1941. godine, ne može se graditi budućnost ni jednoga sela, ni jednoga grada, ni jedne porodice,
nijednog djeteta, nijednog naroda, nijedne države. Ja se nadam da će ovaj narodni, da ga bunt, koji je crkveni bunt, da će ovaj bunt uticati i pomoći ovim ljudima da se oni vrate pameti, razumu i da ono što budu radili, da urade saglasno volje ovoga naroda, ako su narodna vlast. Ako su ne narodna vlast, onda nije ni mjesto da budu na čelu jedne države koja se zove Crna Gora. Molebanu i litiji prisustvovalo je i sveštenstvo iz hercegnovskih crkvenih opština. Podrška građanima Crne Gore u odbrani svetinja došla je od naših ljudi koji žive u kanadskom gradu Edmontonu. Moleban u znak podrške srpskim svetinjama služen je u crkvi Svetog Save u ovom kanadskom gradu. Karavan Mimoze je na drugoj promotivnoj turneji u okviru koje će obići Niš, Skoplje i Bitolj. Nakon potpisanog protokola o saradnji sa Kulturnim centrom Niš i promocije monografije objavljene povodom prošlogodišnjeg 50. praznika, Nišlije su danas uživale u defileu gradske muzike i mažoretki. Potpisivanjem protokola o saradnji javne ustanove kulture Herceg Fest i Kulturnog centra Niš bit će proširena dugogodišnja saradnja. Mi već godinama imamo dobre prijateljske odnose, sarađujemo povodom naših filmskih festivala. Sada hoćemo da ta saradnja bude ozbiljnija i da se odnosi i na druge oblasti kulture i da u toku godine i nekoliko puta posećujemo jedni i druge kako bismo razmenili sve ono što možemo da ponudimo u toj sferi, a i u oblasti turizma pa i u drugim oblastima. U tom smislu mi očekujemo i Herceg Fest i Niški kulturni centar da budemo i neka vrsta medijatora i da pomognemo našim lokalnim samoupravama da u svim oblastima razviju što intenzivniju saradnju. Znate da uvek najlakše počinje kada su u pitanju kultura i sporta, onda se prenosi na druge oblasti. Praznik Mimoze, koji traje više od pola vijeka, atraktivan je ne samo novljanima, nego svima koji stižu sa prostora bivše Jugoslavije. To je jedan pučki festival koji se pokazao izuzetno vitalnim i u najtežim godinama je opstao, valjda zbog toga što ima veoma raznorodne sadržaje koji su, kada se organizuju u toku tih mjesec dana koliko traje festival, posebno atraktivni. Odlična monografija koja je napravljena u čast ovog festivala, povodom 50. godišnjice festivala, i na neki način rezimirala šta je to karakterisalo festival tokom 50 godina. Sa juga Srbije karavan nastavlja za Sjevernu Makedoniju, gdje će obići glavni grad Skoplje i pobradimski grad Bitolj. Pred početak praznika karavan će obići i Podgoricu. Trka Karića Karotrc 2020. u organizaciji NVO Maškare u saradnji sa opštinom Herceg Novi, turističkom organizacijom i Herceg Festom održat će se 7. marta u okviru 51. praznika Mimoze. Očekuje se veliki broj takmičara iz cijelog regiona. Prijava za ovu najluđu vožnju na kuglagerima traje od danas do 29. februara. Evo danas kreću online prijave, kažem već 7-8 takmičara je zvalo već da se odmah prijave, pošto je prošle godine bila velika gužva i onda smo negdje morali malo i da stopiramo prijave da bi to ostalo nekom optimalnom broju koji će zahtijevati dobru organizaciju, jer sve preko toga zahtijeva onda i veći organizacioni posao. Budući da Trka Karića ima međunarodni karakter, očekuju se i takmičari iz regiona. Očekujemo iz Hrvatske, iz Republike Srpske i Srbije. Evo, čekamo i Makedoniju da mi potvrde neki prijatelji, moji lični prijatelji koji su čuli za taj događaj i oni su dijelom i tu u karnevalu. Trka će biti organizovana u Starom gradu ulicom od gradske kafane do škvera u dužini od 700 metara. Jednosjed, dvosjed i trosjed, to su tri kategorije koje će biti na trci. Svaka kategorija će biti nagrađena sa prvim, drugim i trećim mjestom. S tim što imamo posebne specijalne nagrade koje će se nagraditi najmaškaraniji Karić, s obzirom da je u doba praznika Mimoze. Iz nevladine organizacije Maškare, koji su organizatori Trke Karića, pozivaju sve zainteresovane da se prijave na Karotrc 2020, koji 7. marta u 12 sati startuje od gradske kafane do cilja na škveru, gdje će uz nagradu pobjednicima biti uprilišena gozba, kao i muzički dio programa za sve takmičare i posjetioce ovog događaja.
Vaterpolo reprezentacija Crne Gore u polufinalu prvenstva Evrope večeras protiv Mađarske. Opširnije o sportu kolega Dejan Bjelić. Vaterpolisti Crne Gore danas igraju protiv Mađarske u polufinalu evropskog prvenstva. Nakon fantastične utakmice protiv Italije, izabranici Vladimira Gojkovića sa puno optimizma ulaze u susret protiv domaćina. Mislim da ih dobro poznajemo, ta ekipa je u principu ista zadnjih godina. Vratili su samo Hošnjanskog koji nije bio tu nekih par godina. Ali uglavnom ista, imaju odlično su popunjeni na svim pozicijama, imaju nezgodnu stranu, odlično su ova dva ljevaka koji imaju jako dobre šuteve, imaju ovog Vargu i Manherca na zgodnu stranu i generalno su na centarskim pozicijama i na golmanskim izuzetni stvarno. Tako da biće jedna teška utakmica, međutim mislim da je na nas pritisak manji, smo napravili stvarno rezultat koji onako niko nije očekivao. A oni jednostavno moraju, njima je sve osim finala ovdje neuspjeh. Tako da i u tom segmentu smo po meni u maloj prednosti. Biće divno, za ovakve utakmice se trenira, za ovakve utakmice se živi. Biće krcata Duna Arena, tako da očekujem stvarno jedan spektakl. Mislim da je stvarno izuzetno jaka ekipa, ali eto, pokazivajući kroz godine igranja sa njima, mislim da stvarno možemo kažemo da nam leže Mađari najviše možda svih ostalih ekipa i da nećemo se zaustaviti tu gdje smo sada, idemo do kraja. Susret između Mađarske i Crne Gore počinje od 19 časova. U drugom polufinalu sastaju se Hrvatska i Španija. Košarkaši Primorja u susretu 15. kola Erste lige dočekuje ekipu Zeta iz Golubovaca. Kapiten Primorja Veselin Kovačević smatra da je njegova ekipa u ovom trenutku favorit. Ulazim u utakmicu kao blagi favoriti s obzirom da smo utakmicu u Podgorici protiv njih dobili. Imamo jedan odličan meč na Cetinju protiv ekipe Lovće na koji smo dobro odigrali kao vertira pred ovaj meč. Radili smo dobro tokom cijele sedmice. Imamo nova pojačanja kao ova dva momka što su došla iz Srbije. Tu nam se priključuje Novak Obradović, naš novljanin koji se vratio iz Amerike. Dodatno je pojačao rad na treningu i mislim da će biti ovo jedna jako dobra utakmica i za gledanje, a i očekujem pobjedu, naravno. Susret između Primorja i Zeta igra se u sportskom centru Igalo. Košarkašice Primorja se u treću nedjelju igraju četvrti turnir juniorske VABA lige. Novljanke u sportskom centru Igalo dočekuju ekipe Zenice i Banovića. Susret protiv Zenice igra se u subotu u 19 časova, dok je meč protiv Banovića u nedjelju od 14 sati. Vrijeme s jutra umjereno do pretežno oblačno. Tokom jutra u nekim predjelima moguća povremeno kiša. U kasnim popodnevnim satima i tokom noći u južnim i centralnim predjelima lokalno pljuskovi, moguća i grmljavina. Vjetar umjeren do pojačan, uglavnom južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura vazduha od -4 do 10, najviša dnevna do 14 stepeni. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Preduzeće Čistoća narednih dana počinje prinudnu naplatu dugovanja od fizičkih lica. Konačno počeli radovi na sanaciji krova Doma kulture u Bijeloj. Karavan praznika Mimoze danas je prodefilovao ulicama Niša, potpisani protokol o saradnji sa kulturnim centrom tog grada. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore u polufinalu prvenstva Evrope večeras protiv Mađarske. U subotu u popodnevnim časovima očekuje se kiša, moguća grmljavina. Uvaženi gledaoci, pratili ste vijesti u 6. Hvala na pažnji, prijatan ostatak večeri i prijatan vikend.